Željezničkoj stanici u Šidu, gde se nalazi najveći punkt odakle izbjeglice i migranti kreću u pravcu Hrvatske, nešto je izmenjeno u odnosu na prethodne dane. Naime, nakon odluke hrvatskih pograničnih organa da odbiju da prime migrante iz zemalja koje nisu zahvaćene ratnim dejstvima, oni su smešteni u prihvatni centar koji se nalazi ovde neposredno kraj željezničke stanice u Šidu. Evo što nam je o najnovijoj situaciji vezano za prelazak migranata i izbjeglica iz Srbije u Hrvatsku, izjavio Ivan Gerginov, pomoćnik Republičkog komesara za izbjeglice. Trenutna situacija zakomplikovana noćašnjim događajem kad hrvatska strana nije želela da primi pojedine izbjeglice. To je jednostavno jedna okolnost u kojoj ne možemo da reagujemo na način da problem odmah otklonimo. Dakle, radi se o onoj staroj priči da Evropa cela treba da da rešenje na ovu krizu. Ne možemo ni mi, ni Hrvati, ni Makedonci, ni Grci sami da uradimo ništa. Dakle, oni su sebi dali za pravo da tu naprave nekakvu trijažu i da procene ko je izbjeglica, ko nije izbjeglica, na bazi onoga što piše na potvrdi o izraženoj nameri, što negde nije naročito u skladu sa ljudskim pravima, ali Bože moj, to se desilo. Dakle, mi očekujemo da će takvu instrukciju, to jest da su je dobili i Makedonci i Grci, svakako će naš vrh države odlučiti kako ćemo se mi ponašati na ulaznoj granici. Trenutno problem nije tako veliki, radi se o 300 ljudi koji su se našli u vakumu, a mi, nažalost, imamo dobra iskustva sa prihvatom i zbrinjavanjem izbjeglica i uvijek ih selimo u bolje uslove nego ove koji su ovde. Ovo su, dakle, praktično čekaonice, a Republika Srbija posjeduje 5 centara za tražioce azila sa 1200 kreveta koji su u svemu po standardima Evropske unije, tako da ljudi će biti zbrinuti dok se rešenje ove situacije ne nađe. Od početka izbjegličke krize, odnosno od momenta kada su prvi vozovi upućeni u pravcu prihvatnog centra u Slavonskom Brodu, evidentno je dobra saradnja između Željeznica Hrvatske i Srbije. O tome nam je nešto više rekao šef željezničke stanice u Šidu, Goran Radić. Komunikacija između Željeznica Srbije i Željeznica Republike Hrvatske na zavinom nivou. Do sad nijedan problem nismo imali, niti bilo kakva propust prilikom otpreme takvih vozova ili bilo kakvih zastoja u okviru saobraćaja teretnih ili drugih putničkih vozova prema Republici Hrvatskoj. Od početka izbjegličke krize kroz Šid je prošlo više stotina hiljada izbjeglica i migranata. Evo kakve su reakcije građana na saznanje, odnosno na činjenicu da kroz ovaj grad dnevno prođe između 6 i 7 hiljada izbjeglica, i pitali smo ih da li smatraju da je na taj način ugrožena i bezbednost samog grada. Mogu da kažem da su dosta disciplinovani i da se vrlo korektno ponašaju i prema meni, a i policija ne dozvoljava šetnju po gradu. Kakav će biti dalji rasplet situacije, ostaje nam da vidimo. U svakom slučaju, prema najavama naših zvaničnika, Srbija je u ovom trenutku spremna da blagovremeno reaguje i preduzme sve neophodne mere kako ne bi postala kolateralna šteta najnovijeg razvoja situacije vezane za izbjegličku krizu.